Stipendije u iznosu od 100 konvertibilnih maraka mjesečno sigurno će dobro doći studentima koji će ih dobijati i tokom 10 mjeseci godišnje, dokle god imaju status redovnog studenta, odnosno dok ne obnavljaju godine. Gradonačelnik Obren Petrović je zadovoljan da su se u ova vremena ipak obezbijedile stipendije za ovu populaciju. A vrlo važno nam je da ovaj konkurs znači definitivan i od 1. januara kako ide, znači bit će do završetka njihovog školovanja, znači samo neće biti u julu, avgustu i čim donesu nove potvrde i ne mora više biti konkurs. Ono što sam ja također obećao i što smo se dogovorili mi u Skupštini grada, da svi ovi koji završavaju fakultete imaju naše stipendije, da odmah mogu da počnu da rade kao pripravnici, i to smo dogovorili praktično i sa boračkom organizacijom, tako da ono što je evidentno da ima veliki broj ljudi, znamo da to nije naša obaveza, da je to obaveza rješavanja pitanja vlasti na nivou Republike Srpske, ali evidentno je da je teška situacija uopšte i da svi zajedno ako radimo, damo određeni doprinos da možemo pomoći ovim ljudima. Činjenica je da su njihovi roditelji dali ono najvrednije u ovoj proteklom ratu i u ovoj borbi. Iskreno mi je drago što bar djeca poginulih boraca imaju priliku da učestvuju u stipendiji. Dobo inače po svemu na visokom mjestu pa i po broju poginulih, zato imamo dosta i djece poginulih boraca. Volio bih iskreno da dođe takva finansijska situacija da se uključe u ovu priču i invalidi pa možda i borci, ali evo za sad jednostavno treba pohvaliti ovu akciju. Iako bi bilo idealno da su sa republičkog nivoa obezbijeđene stipendije i drugi načini finansiranja boračkih kategorija, dobro je da neke lokalne zajednice i same vode brigu o svojim građanima, što će se u Doboju nastaviti u budućnosti, poručuje gradonačelnik Obren Petrović.